Ruski padobranci su uništili položaje ukrajinskih militanata koji se nalaze na desnoj obali Dnjepra nakon dobijanja koordinata ciljeva od bespilotnih letelica. Artiljerija vazdušno-desantnih snaga ih je napala višecevnim raketnim sistemom Grad. Nakon izvršenja vatrene misije, vojnici su prebacili raketni sistem na transportni položaj i napustili položaje. Ovo je neophodno kako bi se izbjegla osveta.